Iz Odeljenja za društvene delatnosti i opštu upravu opštine Svrljig obaveštavaju korisnike dodatka na decu koji nisu dostavili potvrde o redovnom školovanju da su u obavezi da dostave školske potvrde o redovnom školovanju dece uzrasta od 7 do 19 godina za školsku 2014-2015 godinu. Potvrde treba dostaviti najkasnije do 10. oktobra službi društvene brige o deci opštine Svrljig.